Mrčavci su naselje u Srbiji u opštini Čačak u Moravičkom okrugu. Mrčajevci su najopevanije srpsko selo. Do 1965. ovo naselje je bilo sedište opštine Mrčavci. Početkom 1820. godine Mrčajevci su postali opština koja je okupila 39 sela. Od marta do avgusta 1881. godine prokopan je put Čačak-Kragujevac, a potom je počela da se razvija varošica Mrčajevci. 1907. godine u Mrčajevce je stigao prvi automobil. Orlovac je proslavio 90 godina postojanja. Na tome mu mogu zavideti Partizan i Zvezda. Mrčajevci su prepoznatljivi po manifestaciji, kupusijada, pesničkim susretima, smotrama dečijeg folklora i brojnim kulturnim manifestacijama. Za Mrčajevci info Mila Vidojević.